za ranu proizvodnju krastavaca u plastenicima bez grijanja. Neophodno je proizvesti i rasad. Evo, ovaj rasad je zasijan početkom februara i već za desetak dana pojavljuju se stalni listovi, jer krastavac vrlo brzo klija i klica dobro napreduje. Da ne bi došlo do izduživanja mladih biljaka, čim krastavci krenu sa ovim stalnim listićima, njih treba iznijeti iz tople prostorije i držati u nekom prostoru gdje je temperatura između 15 i 18 stepeni Celzijusa, zalivati ih po potrebi. Međutim, kada krene razvoj stalnih listova, njih treba obavezno i prihraniti. Ja za tu svrhu pravim rastvor od dva sastojka, a prvi je limunska kiselina i u litru mlake vode sipam 10 grama limunske kiseline. Rastvor se mora malo promiješati da se limunska kiselina brzo otopi, a to ide veoma brzo u mlakoj vodi i nju dodajemo prvenstveno zbog zaštite korijena od patogena, ali i razvoja snažnijeg korijena, jer samo sa snažnim korijenom možemo doprinijeti da ova stabljika raste ravnomjerno uvis i da istovremeno povećava svoj obim, znači da jednostavno bude deblja i snažnija, a također i da se popravi ova boja i da ona bude tamno zelena. Pošto limunska kiselina stvara kiselu sredinu, ja dodajem još jedan rastvor bogat kalijumom i željezom. To je rastvor od ljuski krompira. U ovoj kofi ovaj rastvor je napravljen prije desetak dana. U suštini nije napravljen, nego su ljuske potopljene i one vremenom otpuštaju hranjive materije, a prvenstveno kalijum i željezo, koji su vrlo bitni u početnom razvoju, a i kasnije svih vrsta povrća. Ujedno, kalijum će neutralisati ovu kiselost koju stvara limunska kiselina. Znači, litru ovog rastvora od ljuskih krompira dodajemo u jednu posudu, u koju sada dodajem i ovaj rastvor limunske kiseline. Ukupno imamo 2 litre ovog organskog đubriva. Znači, sa ovim rastvorom, odnosno organskim đubrivom, jednom u 15 dana prihranimo rasad krastavca zalivanjem. Ja ne praktikujem folijarnu prihranu, jer su rezultati direktnim zalivanjem mnogo bolji. Sa ovim rastvorom krastavce možemo prihranjivati i poslije njihovog rasađivanja u plasteniku.